Brojni su problemi radnika holding kompanije Jumko. Trenutno su najveći problem neoverene zdravstvene knjižice, odnosno nemogućnost ostvarivanja zdravstvene zaštite. Mi imamo veliki broj radnika koji su hronični bolesnici, koji čekaju svoje operacije, koji su u većinu radnika isto pod terapijom, ali to je sada najaktuelnije, koji smo imali obećanje da će još u januaru biti uverene zdravstvene knjižice, do današnjeg dana taj postupak nije urađen. Ona ističe da su predstavnici ovog sindikata u stalnom kontaktu sa lokalnom samoupravom, od koje očekuju pomoć u rešavanju nagomilanih problema. Najavljuje i generalni štrajk zaposlenih ukoliko do 26. februara ne dođe do sastanka sa gradskim rukovodstvom.